Otkako je ušla u vezu sa reperom Nenadom Aleksićem Ša, učesnica realitija Elita Mijona Jovanović doživjela je značajne promjene kako na fizičkom, tako i na emotivnom planu. Jedna od najuočljivijih promjena kod Mijone Jovanović je definitivno transformacija njenog fizičkog izgleda. Primećeno je da se Mijona ugojila otkako je započela vezu sa Nenadom Aleksićem Ša. Osim toga, pojavile su se bubuljice i fleke na njenom licu, što je izazvalo zabrinutost kod njenih fanova. Ove promjene na licu jasno ukazuju da je Mijona pod stresom i da se suočava sa izazovima koji utiču na njeno fizičko stanje. Osim što su se primetile promjene na fizičkom izgledu, Mijona Jovanović je također prošla kroz velike emotivne promjene od kako je započela vezu sa Ša. Mnogi prateći reality su primetili da Mijona nije srećna u vezi sa reperom, što je posebno izraženo kroz njene reakcije i ponašanje u reality programu Elita. Ove promjene imaju značajan uticaj i na njen javni imidž Mijone Jovanović. Njen ulazak u vezu sa Nenadom Aleksićem Ša izazvao je veliku pažnju javnosti, ali ne na pozitivan način. Mnogi prateći reality su iznenađeni i zabrinuti za Mijonu, te se otvara pitanje kako će se ove promjene odraziti na njen dalji javni imidž i karijeru.